Manji ove godine pritisak migranata na područje koje operativno pokriva policijska uprava Bijeljina u odnosu na broj evidentiranih tokom 2019. U avgustu su otkrivena 32 migranta koji su ilegalno prešli granicu, a najviše njih je porijeklom iz Maroka. Policija u Bijeljini postupa u skladu sa zakonskim ovlaštenjima. Kada je riječ o rješavanju problema izazvanih migrantskom krizom, a na ovom području nije bilo krivičnih djela niti prekršaja koje su počinili migranti, rekao je načelnik ove uprave Stjepan Terzić. Policijska uprava Bijeljina postupa u skladu sa zakonskim ovlaštenjima, zaključcima koordinacionog tijela vlade Republike Srpske za praćenje kretanja migranata preko teritorije Republike Srpske i sporazumom o međusobnoj suradnji Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i granične policije. Sa graničnom policijom Bosne i Hercegovine imamo izuzetno dobru saradnju po ovom pitanju i kao rezultat zajedničkog djelovanja u nadzoru granične linije imamo trend smanjenja migrantskog pritiska na području u operativnoj nadležnosti policijske uprave Bijeljina. Terzić, koji funkciju načelnika policijske uprave Bijeljina obavlja od 11. septembra, poručuje da će u buduće sa svojim saradnicima predano raditi na očuvanju i unapređenju lične i imovinske bezbjednosti građana. Kao i unapređenju ugleda i međusobnog povjerenja naših službenika i građana. Prioritet u našem radu bit će borba protiv najtežih oblika kriminaliteta, borba protiv svih oblika korupcije, očuvanje i unapređenje povoljnog stanja javnog reda i mira, unapređenje bezbjednosti saobraćaja. U saradnji sa koordinacionim tijelom vlade Republike Srpske i dalje ćemo predano raditi na kontroli migrantske krize i sprečavanju njenih štetnih utjecaja na lokalne zajednice. Također, kao zadatak koji nema bezbjednosni karakter, ali izuzetno je bitan i podrška zdravstvenim i nadležnim institucijama i službama u okviru zakonskih ovlaštenja na zaštiti zdravlja stanovništva od epidemije koronavirusa. Sa posebnim osvrtom na zaštitu zdravlja vlastitih ljudskih resursa koji su osnovni preduslov za realizaciju svih naprijed navedenih zadataka. Također ću sa svojim saradnicima i u narednom periodu zalagati se za očuvanje i unapređenje dobre saradnje sa medijima. Govoreći o rezultatima rada policije za avgust mjesec, Terzić ističe da je u ovom periodu evidentirano 71 krivično djelo, što je za oko 10% manje u odnosu na isti period prošle godine. Sa evidentirane 60 krivičnih djela opšte kriminaliteta podneseno je 50 izvještaja, a tužilaštvu prijavljeno 52 lica, od čega 20 povratnika u izvršenju krivičnih djela. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela opšte kriminaliteta iznosi oko 82%. U oblasti privrednog kriminaliteta otkrivene su 3 krivična djela, isto kao i u augustu protekle godine. Ovim krivičnim djelima pričinjena je materijalna šteta u iznosu od 121.000 konvertibilnih maraka, a protivpravna imovinska korist pribavljena ovim djelima iznosi oko 726.000 konvertibilnih maraka. Činjenica da tokom avgusta nije bilo krivičnih djela koje su počinili maloljetnici, dobar je pokazatelj, ocjenjuju sektoru krim policije. Od ukupno 60 krivičnih djela opšte kriminaliteta rasvijetljeno je 49 djela i koeficijent rasvijetljenosti po NN izvršio iznosi oko 64%. Također, tokom avgusta smo imali 2 krivična djela razbojništva po nepoznatom izvršiocu i oba krivična djela su tokom avgusta mjeseca rasvijetljena. Isto tako, tokom avgusta mjeseca imali smo ukupno 8 slučajeva zloupotrebe opojnih droga, od čega 5 prekršajnog karaktera i 3 krivična djela. Uvažavajući ranije preporuke i apele upućene od strane policije, građani su se savjesno ponijeli i značajno doprinijeli zaštiti lične imovine tokom godišnjih odmora. Napominje načelnik ove uprave ističe da je evidentirano za oko 34% manje krivičnih djela protiv imovine. Posebno bih izdvojio da nismo imali evidentiranih krivičnih djela koja su počinila maloljetna lica. U mjesecu avgustu 2020. godine evidentirano su 33 narušavanja javnog reda i mira, što je za oko 27% manje u odnosu na avgust 2019. godine. Alkohol i međukomšinska netrpeljivost najčešći su uzroci narušavanja javnog reda i mira. Među osobama koje su tokom avgusta narušavali javni red i mir je i 6 žena. Od ukupnog broja evidentiranih prekršaja 6 su počinili povratnici u činjenju prekršaja. Bitno je naglasiti da nismo imali prekršaje koji su počinjeni od strane 5 ili više lica. U mjesecu iza nas javni red i mir najviše je narušavan na ulicama čak 16 puta, dok je u ugostiteljskim objektima evidentirano 8 narušavanja. Kao i do sada, najčešći uzroci narušavanja javnog reda i mira su međukomšijska i slična netrpeljivost i alkohol. Po starosnoj strukturi prekršaje su najviše činili lica starosne dobi od 30 do 40 godina života.
Od 40 izvršilaca prekršaja 34 su muškarci i 6 žena. Tokom avgusta mjeseca evidentirano je 112 saobraćajnih nezgoda na području ove policijske uprave, što je manje za 3,7% u odnosu na isti period prošle godine. Smrtno su stradala 4 lica, 13 je teško, a 25 lica je lakše povrijeđeno. Na području policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Bijeljina evidentirane su 3 nezgode i na području policijske stanice Pelagićevo jedna nezgoda sa poginulim licima. U ovim nezgodama 3 vozača motocikla i 1 vozač putničkog automobila su zadobili smrtne povrede. Najveći broj teže povrijeđenih lica su u kategoriji vozača dvotočkaša, 3 vozača bicikla i 1 vozač motocikla su zadobili teže tjelesne povrede. 12% nezgoda su prouzrokovali vozači do 2 godine vozačkog iskustva, dakle mladi vozači, što je više za 18% u odnosu na isti period 2019. godine. Pod dejstvom alkohola dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda koji su prouzrokovali vozači, što je više za 29% u odnosu na 2019. godinu. Najveći broj nezgoda se dogodio kao posljedica nepropisnog ostojanja u kolskoj vožnji, zatim neprilagođene brzine kretanja u uslovima i stanju puta. U ovom periodu evidentirano je 3770 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, što je više za 7,6%, od čega je zbog vožnje u alkoholisanom stanju isključeno 249 vozača i 4 vozača zbog upravljanja pod dejstvom opijata. Zbog prekoračenja brzine kretanja tokom avgusta je sankcionisano 740 vozača. S obzirom da je počela školska godina, iz policijske uprave Bijeljina apeluju na vozače da povećaju pažnju i prilagode brzinu kretanja vozila u cilju prevencije saobraćajnih nezgoda. Najavljuju da će policija pojačati kontrolu bezbjednosti saobraćaja na terenu.